Ja ljubim one koji ljube mene i nalaze me koji me traže. Izreke 8. poglavlje, 17. redak. Moramo ga tražiti. Iako Bog ne prebiva u hramovima koji su načinjeni ljudskom rukom, on svojom nazočnošću ukazuje čast skupovima svoga naroda. On je obećao da će, kad se okupe da ga traže, da priznaju svoje grijehe, da mole jedni za druge i sam biti među njima svojim duhom. Ali oni koji se okupljaju da mu služe, trebaju odbaciti svako zlo. Ako mu ne budu služili duhom i istinom i u ljepoti svetosti, njihovo okupljanje bit će uzaludno. Mi moramo odbaciti nebrojeno mnogo toga što odvlači našu pozornost. Postoji mnogo toga što guta naše vrijeme i budi znatiželju, a završava ni u čemu. Ideali najuzvišenije vrijednosti zahtijevaju našu punu pozornost i energiju koje se tako često troše na nešto što je razmjerno beznačajno. Što vi mislite o Kristu? Ovo je pitanje od najveće važnosti. Primate li ga kao svojega osobnog spasitelja? Svima koji ga primaju, on daje silu da postanu sinovi Božji. Svojim učenicima Krist je otkrio Boga na takav način da je u njihovim srcima ostvario posebno djelo kakvo želi ostvariti i u našim srcima. Mnogi gube iz vida živu moć spasiteljeva primjera zato što mnogo polažu na teoriju. Njega više nema u njihovim očima kao skromnog, samopožrtvovnog radnika. Oni trebaju gledati na Isusa. Nama svakog dana treba nova, svježa objava njegove prisutnosti. Slijedimo neposrednije njegov primjer samoodricanja i samopožrtvovnosti. Poznavanjem Boga i Isusa Krista, koje se zrcali u karakteru, mi se uzdižemo iznad svega drugog što se cijeni na zemlji ili nebu. Božji mir i blagoslov želim svima u novom danu.